Evo, želim da iskoristim priliku da mi je naravno zadovoljstvo da smo ušli u fazu usvajanja budžeta, da je danas, kad je u pitanju predstavnički dom, budžet institucije Bosne i Hercegovine dobio potrebnu podršku i kao takav predstavlja preduslov za normalno funkcionisanje do kraja ovog perioda. I dalje stojim da nisam zadovoljan sa strukturom samog budžeta, ali ona predstavlja stvar političkog dogovora, da je to jedan potrošački budžet gdje gotovo milijardu konvertibilnih maraka mi potrošimo na institucije, odnosno plate unutar institucija Bosne i Hercegovine i oko 200 miliona konvertibilnih maraka na materijalne troškove. Smatram da sve te institucije mogu da se ponašaju racionalnije, ali jednostavno kad uđete u raspravu tog tipa, vidite da te neke stvari nije lako izgurati žargonski rečeno. Mogu da kažem da ime Ministarstva financija i trezora, ono što sam vam rekao u decembru, na tom stavu smo bili i danas, budžet Ministarstva financija i trezora je manji za oko 2 miliona konvertibilnih maraka, odnosno za 18% i njegovo funkcionisanje neće biti ugroženo. Ali dobro, to je politička realnost Bosne i Hercegovine, kao tako je morate prihvatiti.